predavanje, a nakon predavanja imat ćemo video projekciju. Tema večerašnjeg predavanja jeste kako isplanirati jedan ramazanski dan u životu vjernika. Odnosno, kako to izgleda dan kada vjernik posti. Kako treba da počne dan, a kako treba da završi taj dan. Jer Allah Želešanu, kada je propisao vjernicima post, propisao je taj post da ih učini bogobojaznim. To smo na prošlom predavanju spominjali svrhu i smisao posta. A danas da vidimo kako taj post organizuje čovjekov jedan dan. Kako post organizuje 24 sata čovjekovog života. Prije nego čovjek počne sa postom, odnosno sa sahurom, ima nešto prije sahura. Muškarac i žena. I staro i mlado. Svako onaj koji posti ima nešto prije sahura treba uraditi. A to je obnoviti svoj nijet. Prije nego li počnemo jesti, odnosno se pripremimo za post hranom i da popijemo nešto vode, soka ili kahve, prije svega toga trebamo obnoviti svoj nijet. Jer to znači da trebamo naučiti nijet, ne vejtu, enu, salije ili tako dalje. Ne, nego trebamo taj nijet u srcu obnoviti za post. Da budemo spremni da radi Allaha Želešanu ispostimo ovaj dan. Da ne postimo radi komšiluka, nego da ga ispostimo radi Allaha Želešanu. Alejhi ve sellem je rekao u hadisu kojeg bilježi Omer radi Allahu anhu, innama al-a'malu bi niyyah. Doista se ljudska djela vrednuju prema namjerama. Ono što čovjek naumi sa svojim ibadetom, odnosno sa svojim namazom, to će i dobiti. Pa neko naumi da klanja da ga ljudi vide. Dobit će to što ga ljudi vide. I to će samo da je ostane. Neko naumi da posti, da ne bi ga lamili ukućani što on ne posti. I dobit će ono ukućan, neće ga lamiti. A neko naumi da posti radi Allaha Želešanu. I onda će dobiti ono što je Allah Želešanu pripremio za post. Zbog čega je bitan nijet i zbog čega je bitan namjera? To nije mala stvar. Djela se vrednuju prema namjerama. Znači da je čak namjera važnija od samog djela. Ponekad baš tako bude da je nijet čovjekov važniji od njegovog djela. Nekad čovjek ni ne uradi djelo, a ima nijet da to djelo učini i Allah mu upiše sa vam. Evo zbog čega znači imati ispravan nijet. Vi znate da evo i ovdje u biblioteci ima Buharina zbirka hadisa. Taj Buhari je prije 1000 i kusur godina bio iskupljao hadisa od poslanika. Znači on je bio kao naučnik koji je iskupljao hadisa, on skupljao govore što je poslanik alejhi selam govorio. Odlazio od mjesta do mjesta i upitao, znači jesi ti prenio ono od poslanika i ako je prenio od Buharija je to pisao. I nakon toga skupio jednu veliku zbirku hadisa koja je priznata u cijelom svijetu. Izučava se od Kine do Amerike, od Brazila do Švedske. U svakoj državi gotovo ima Buharina zbirka hadisa. Gotovo na većinu svjetskih jezika je prevedena. Ali ima još hiljade i hiljade drugih zbirki. Vi imate na arapskom mjestu stotine ovakvih zbirki hadisa koji su napisane. Ali što mislite što je Buharina ostala ovako poznata? Što je mi imamo na bosanskom mjestu čitati? Zato što je taj Buharija imao iskren nijet. Zato što on radi Allaha Želešanu tu pisao. Drugi hadijski učenjak, Imam Malik, je pisao također zbirku hadisa koja zove Muvetta. On je nju napisao. I također je prevedena na bosanski jezik. I onda je ona zaživjela popularnost. I kad su ljudi upitali zbog čega je baš imamova Malik zbirka hadisa postala popularna, odnosno što su i ljudi prihvatili, odgovor su našli zato što Imam Malik radi Allaha Želešanu to pisao. I onda mu je Allah Želešanu mu dao dobro oba svijeta. Što znači, ukoliko budemo svaki dan ponavljali svoj nijet, naš će post sigurno biti puno ljepši. I neće biti mehanika, nego će to biti post koji bada prema džennetu. Ja gdje studiram u Egiptu, svake godine, na početku školske godine, profesor nam se, prije nego što nas požali da imamo svako dobro na fakultetu i da svake godine se bolje i bolje učimo, uvijek nas napomenu na jednu bitnu stvar. Kažu, džedidu nije tako. Kaže, obnavajte svoje nijete. Obnavajte ono zbog čega ste došli u Egipat. Odnosno, zbog čega ste krenuli na taj put. Zato, poštovana braćo i cijenjene sestre, prije što li počnemo jesti, ubrojimo svoj nijet.
na svoje gospodara, uzvišnog Allaha Želešanu. Da će mi taj dan prepostiti samo radi njega. Druga stvar sa kojom vjernik počinje svoj post jeste sehur. Odnosno prije posta jeste sehur. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio vjernicima da ustaju na sehur. Pa je rekao, sehurite, zaista su u sehuru velike blagodati. Zaista u sehuru postoje blagodati. Također Džabir radijallahu anhu prenosi da je poslanik alejhi ve sellem rekao, ko želi da posti, neka se sehuri. Ovdje nije sehur fars. Učenjaci kažu da treba ustati na sehur, da na sehuru postoji velike bereket. Ovdje veliku zahvalu muškarci trebaju da pridaju našim sestrama. Jer one su majke koje pripreme svako jutro sehur. Vi znate, kad se čisti džamija, za džamiju se klanja, ima sevap za to, tako? To će ljudi na tome klanjati. Kad hoćeš da uzmiš abdest, imaš sevap za to, jer te to uvodi u namaz. Pa zamisli što je sa našim majkama, koje pripremaju sehur, jer nas to uvodi u post. Koju oni imaju nagradu. Znači svako jelo koje pripremi naša majka, ima za to nagradu kod uzvišenog Allaha Želešanu. Stoga vjernici trebaju da se barem na 5 minuta, 10, 15, malo barem uzmu za sehur, da bi okusili blagodati tog dijela. Sljedeća stvar koja posebno za muškarca vrijedi nakon sehura, kada se završi sehur, jeste sabah namaz. Koliko je bitan sabah namaz, ja ću samo citirati dva hadisa, kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje važnost sabah namaza u džematu, odnosno prvo ćemo staviti zbog čega je važan sabah namaz općenito. Kaže poslanik alejhi ve sellem, men sallal iša'a fi džema'atin, فَكَأَنَّمَا قَامَ نِسْفَ اللَّيْلِ Ko bude obavio jaciju namaz u džematu, kao da je pola noći proveo u noćnom namazu. Zamisli, jacija namaz farz, ima 4 rekata. Onaj ko bude u džematu obavio jaciju namaz, kao da je pola noći klanjao. A kaže poslanik, ako obavi sabah namaz u džematu, kao da je čitavu noć proveo u noćnom namazu. Zamislite, onaj ko klanja jaciju namaz na večer, i onda ujutru sabah namaz u džematu, dođe nekoliko stotina metara od vaših zgrada ovdje u džamiju, kao da je cijelu noć klanjao. To je blagodat i velika korist namaza. Ko bude klanio u džematu, koliko ima seba. Ali nije samo to. Još poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam govori koja je razlika čovjek klanja kod kući i klanja u džamiji. Ima razlike. Treba doći do džamije pješke. Ili sa automobilom. Treba vidjeti braću muslimane. Nazvat selam svakom od njih. Kad nam zoveš selam, spadaju sa te grijesi. A ili sam Bogami. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, namaz u džematu je vredniji od namaza pojedinca 27 puta. Sad je neshvatljivo da vidimo ljude koji kažu ja ću se kod kuće klanjati. Dijeli ga 200 do 250 metara od džamije, ili recimo kilometar ga dijeli od džamije, i on radi tog kilometra ostaće kod kuće, a vam će mu 27 puta taj namaz ostati prazno. Zamisli, kod kuće sigurno imaš samo jedan sevap, a u džamiji imaš 27 sevapa. I vi sami znate da ima u nekoj firmi, da imaju dva ista posla, svi isti uvjeti, a da jedan šef plaća jednu krunu, a da drugi šef plaća 27 kruna. Jer ima normalno da ne bi krenuo za ovih 27. Allah Želešanu, znači samo kilometar, dva ljudima daje taj sevap. Ja znam u mom selu, u Bosni i Hercegovini, ima jedan hađija koji su mu amputirali desnu nogu. Radi šećera amputirali smo nogu. I on je sa tom amputiranom nogom kreće u džamiju. Nakon godinu dana Allah Želešanu je odredio i amputiraju mu i drugu nogu. Preselila mu je žena i tako da je ostao onaj ko se brine sa njim i njemu su amputirane dvije noge do ispod koljena. Udaljenost njegove kuće od džamije je kilometar. I nijednog akšama kaže da nije propustio. Ide sa štakama i noge su do koljena amputirane i tako hoda. Jel samo hoda tako do ženata? Nego on mi ovo lično rekao,
da svaki put kad ode do džamije i kad se vrati prouči suru Jasin na pamet. To nije samo da je zna, nego i već radi tako evo godinu dana od kako smo amputirali noge. Znači nema nogu, ali dalje ustraje u onome što zna. Mi često puno znamo, a malo praktikujemo. Sad znamo vrijednost namaza. Ljudi koji bez nogu mogu se odazvati na namaz, šta to nama fali? Eto, dragi Allah želešanu da nas iskuša da nemamo nogu. Ovako sa nogama pa često ne dolazimo u džamiju. Šta je bilo da nemamo nogu? Oni uzvišeno ga Allah želešanu da popravi naše stanje. A zbog čega je još sabah namaz, pitan? Evo, samo još jedan hadis. Kaže poslanik alejhi selam, ko obavi sabah namaz, on je u tom danu u Allahovoj zaštiti. Allah čuva onoga koji obavi sabah namaz. Tu je bitno sabah namaz. Nakon što klanjamo sabah namaz i krenuli smo da postimo, neophodno je da klanjamo svih pet dnevnih namaza. Ukoliko možeš u džematu, to je bolje. Ukoliko ne možeš zbog svojih poslova, klanjaš kod kuće, ali zbog čega se klanja tih pet dnevnih namaza? Kaže poslanik alejhiselam, pet dnevnih namaza, džuma do džume, Ramazan do Ramazana su razlog opraštanja grijeha koji se počinje između njih ako se izbjegnu veliki grijesi. Hadis je zapisao ima Muslim. Pazite, znači pet dnevnih namaza, sabah, podne, ikindija, akšam i jacija, brišu ono što je između sabah, briše ono što je između podne i sabaha, briše i grijeha, ta dva namaza. Džuma, do sljedeće džume, brišu grijehe, male grijehe. Onda Ramazan, briše ono što je bilo između dva Ramazana. Sve, ako se čovjek bude klonio velikih grijeha i bude radio male grijeha, a bude ustrajao u svom namazu, u svojim džumama i u svom Ramazanu, bit će mu oprošteni grijesi. Zato treba ustrajati u namazima. Jedna treća stvar koju želim da napomenem, možda ovdje jeste poznata, možda i nije, ali imate na umu, jeste duha namaz. Duha namaz, dva rekata dobrovoljnog namaza. Klanja se kada sunce izađe, nakon što sunce izađe 45 minuta. Znači, nakon, ako sunce izlazi u pola četiri, 45 minuta nakon pola četiri, pa sve do podne namaza, dva rekata. Dva rekata, kroz dva rekata sabahskog suneta. Učenje subhane, euzu bismillah subhane, ka fatiha jedno sure na prvom rekatu, na drugom rekatu uči bismillah, fatiha jedno sure. Zašto muslimani širom svijeta klanjaju duha namaz? Je to poslanik alejhiselam radio. Druga stvar, ima hadis gdje poslanik kaže svako jutro na svaki zgob treba dati sadaku. Koliko čovjek ima zgobova u tijelu? Po pravilu bi čovjek trebao da dani na svaki zgob sadaku. Kaže poslanik, svaki tesbih, odnosno izgovoreno subhanallah je sadaka. Svako alhamdulillah je sadaka. Svako la ilaha illallah je sadaka. Svaki tekbir, Allahu ekber je sadaka. Nareživanje dobra je također sadaka, a odvraćanje od zla je sadaka. A sve ovo zamjenjuje dva rekata duha namaza. Sadaku na svoje tijelo ćeš dati kako što klanjaš dva rekata duha namaza. Treba li samo 5 minuta, pogotovo oni koji ne rade, trebali bi nakon što sunce izađe 45 minuta, pa sve do podne namaza imaju vremena da klanjaju dva rekata duha namaza. Pored klanjanja dobrovoljnog namaza, lijepo je i zikriti. Odnosno slaviti Allaha dželešanuhu dobrovoljnim zikrom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kalimatani khafifatani ala lisan." Kaže dvije riječi poslanik alejhi ve sellem kaže su lahke na jeziku. "Thaqilatani fil mizan." Al su teške na vagi na sudnjem danu. Kaže lahko ih je reći, ali će biti teške na sudnjem danu. Jer samo to, kaže habibetani ila rahmani, ali su drage, ali njih Allah želešanu voli. Koje su to riječi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi l'azim. Znači, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi l'azim. Čovjek treba non stop u sebi da te riječi govori, jer te riječi Allah želešanu voli. Lahko ih je reći na sunnjem danu, kada budu uvagali naša djela, bit će veoma teške. E sad, sljedeća stvar jeste učenje Kur'ana. Koliko hoćete da znate koja je važnost učenja Kur'ana
i koji je sevap učiti Kur'an u mjesecu Ramazanu, neće čuti danas, nego će čuti se, ako Bog da, inšala, na sljedećem predavanju. Ja molim uzvišenog Allaha Dželešanu da nam podari snage, da se odazovemo i na sljedeća predavanja, da znamo što je lijepo učiti Kur'an u Ramazanu, a nakon toga ćemo znati kako se iftariti, čime se iftariti, koji je nagrada za iftar, a nakon toga i za taravih namaz. Sada vas pozivam da pogledamo dva video snimka, zbog toga smo smanjili količinu ovih predavanja. Molim uzvišenog Allaha Dželešanu da vas nagradi najbolju nagradu.